Istigfar, odnosno traženje oprosta za grijehe, zasigurno je djelotvoran lijek za grijehe, neimaštinu, sušu, a i za razne bolesti. Zato nam je Allahov poslanik alejhi selam naredio da u svim prilikama izgovaramo Estagfirullah. Hasan el-Basriju dolazio je čovjek i tužio se da kiša dugo nije pala, pa mu Hasan reče, traži oprosta za grijehe. Zatim dolazi mu drugi i tuži se na neimaštinu, a Hasan mu reče, traži oprosta za grijehe. Dođe mu i treći i tuži se da mu je žena nerotkinja, a Hasan mu reče, traži oprosta za grijehe. I četvrti dođe i tuži se da mu zemlja ništa ne rađa, a Hasan mu reče, traži oprosta za grijehe. Prisutni u čudu rekoše, kako si ti, Hasane, čudan, pa zar svakome ko ti se na nešto potuži, ti samo kažeš, traži oprosta za grijehe. A Hasan im na to reče, zar nikada niste čitali Allahove ajete? I Nuh je govorio, tražite od gospodara svoga oprost, jer on doista mnogo prašta. On će vam kišu obilnu slati i pomoći će vas imanjima i sinovima i daće vam bašće i rijeke će vam dati. Sura Nuh od 10. do 12. ajeta. 18. je dana do Ramazana. Allahu moj, molim te, oprosti mi, smiluj mi se, uputi me, zaštiti me i opskrbi me. Amin.